Ok, danas ono što ćemo raditi je psalam 127. I ja ću ga pročitati i onda ćemo se još jednom pomoliti. Ja sad ne znam, ja imam srpski, savremeni srpski prevod. Proveravao sam, nije neka velika razlika što se tiče samog psalma prevoda, tako da nadam se da vam neće smetati da pročitam iz njega. Božja reč nam kaže ovako. Ako Gospod kuću ne gradi, uzalud se trude njeni graditelji. Ako Gospod grad ne čuva, uzalud stražar bdi. Uzalud ustajete rano i ostajete dokasno, mukotrpno radeći za hleb koji jedete. Da, onima koje voli, on daje i dok spavaju. Deca su nasledstvo od Gospoda, plod utrobe nagrada od njega. Kao strele u ratnikovoj ruci, takva su deca rođena u čovekovoj mladosti. Blago onom ko njima napuni svoj tobolac, neće se postideti. Kad s neprijateljima bude raspravljao na gradskoj kapiji. Oče nebeski, zahvaljujemo ti na tvojoj milosti i prilici da možemo da čitamo tvoju reč. Hvala ti na psalmu 127, Bože, i molim te da svaka reč koju nam danas budeš govorio padne na dobro tlo u našim srcima. Molim te da svako srce ovde danas bude dobro tlo, da natopljeno tvojom rečju i tvojim duhom bude ispunjeno radošću, ispunjeno željom da ti služi, da bude deo tvoje porodice i da raste u tebi. Molimo te da se svi zajedno izgrađujemo i da rastemo i uživamo gledajući kako ti radiš u svom narodu. U Isusovo ime te molimo i zahvaljujem. Amen. Ne znam kako se vi osjećate kada prođete pored neke ruševine. Ja sam ovih dana, pošto sam znao da ću propovedati ovde, tražio i recimo našao sam primjer ovog dvorca Dunđerskog u Čelarevu. Nije ruševina, ali je prilično zapušteno. Međutim, ispričat ću vam jednu kratku priču o jednoj kući koja se nalazi u Beogradu. To je bila nekad najlepša kuća u Beogradu i pripadala jednom od najznačajnijih beogradskih industrijalaca i trgovaca tog vremena, Ignjatu Bajloniju. Prolaznici su se zaustavljali ispred te kuće i divili su se kako je ta kuća izgledala divno. Iza kapija te kuće su se odigravale velike beogradske zabave, balovi i svi su bili ponosni na to. Toliko su bili ponosni da kada bi neki stranac došao u Beograd, jedna od prvih stvari koje bi mu vodiči rekli da preporučili da obiđe je bila upravo ta kuća. Međutim, vlasnik je davno umro, kuća je počela da propada i priča o njoj je postala priča o jednoj napuštenoj, zapuštenoj, zarasloj, ruiniranoj kući koja je bila u jednom trenutku predviđena za obnovu. Međutim, kako kod nas stvari idu, predvidi se za obnovu, nema dovoljno para, stavi se nekako to sa strane, taj predmet prođu decenije. I sad imamo situaciju da u neposrednoj blizini centra Beograda, okružena diplomatskim predstavništvima, imamo jednu kuću koja je totalno zapuštena, koja je ruglo, ali nije da nije posvećena, posećuju je lokalni štakori, mačke lutalice i psi, ali nema ljudi. I ostala je samo priča o tome kako je ta kuća nekada bila veličanstvena. Niko više ne dolazi u tu kuću, niko više i ne pamti ko je njen graditelj i šta je ona predstavljala u prošlosti. I zašto vam ovo pričam? Pa, ako pogledamo u naslovu psalma 127, saznajemo da je ovo hodočasnička pesma, odnosno pesma za uspinjanje, i to je jedna od onih pesama iz knjige psalama koja se pevala prilikom penjanja uz brdo prema Jerusalimu, dok se išlo ka hramu. Druga stvar koju saznajemo jeste da je ovu pesmu najverovatnije napisao Solomon ili je napisana za njega. I za njega znamo da je bio jedan od najmudrijih ljudi koji su ikada živeli, ako se složite sa mnom odmah posle Gospoda Isusa Hrista. Znamo da je Solomon bio kralj nad Izraelom, znamo da je Izrael u njegovo vreme bio na vrhuncu moći. Solomon je bio izabran da izgradi Božji dom, hram. Hram koji je Solomon napravio je bio savršeno središte jevrejske religije u tom vremenu, mesto gde je Gospod želeo da bude njegova prisutnost.
Iako obdaren milošću i mudrošću velikom, Solomon je sve pokvario svojom moralnom slabošću i idolopoklonstvu. Ja se izvinjam, pričam prebrzo zbog prevođenja. Malo sporije. Znači, Solomon je sve pokvario svojom moralnom slabošću i idolopoklonstvu. Nakon njegove smrti, njegov naslednik, Rovoam, je rasparčao veliko izraelsko carstvo. I negde oko 586. godine pre Hrista, vavilonska vojska je došla, uništila Jerusalim i odvela veliki deo Božjeg naroda u izgnanstvo. I ovo je bila najveća duhovna i politička kriza u Izraelu. Negde oko 538. godine deo izgnanika se vraća u Jerusalim. Ali ovog puta situacija je drugačija. Hram više bukvalno ne postoji. Ostale su priče o tom veličanstvenom objektu gde su se oni susretali sa svojim Bogom. I dok se uspinju ka Jerusalimu, dok se uspinju ka svom hramu, ka ostacima tog svog hrama, oni pevaju ovaj 127. psalm. I naravno suočeni su sa problemom i razmišljaju, naš hram se nalazi u ovakvom stanju i potrebno je da bude obnovljen. I pitaju se, ko će to uraditi? Ko će obnoviti hram? Ko će ga ponovo sagraditi? I ako Bog dozvoli, danas ćemo videti tri stvari. Prva stvar je, Bog je taj koji gradi svoju kuću, odnosno svoj hram. Druga stvar koju ćemo videti, koje materijale Bog koristi za ispunjenje tog svog cilja. I na kraju ćemo videti kakve veze ovaj psalam ima sa nama danas. Ali krenut ćemo od početka. Znači, prva tačka je, Bog gradi svoju kuću. Onaj ko je napisao ovaj psalam, znači Solomon, jako dobro zna koliko je truda i ulaganja potrebno za izgradnju hrama. Ako odemo u prvu knjigu Carevima, 5. i 6. glavu ili drugu knjigu Letopisa, 2-4, vidjet ćemo koliko je ljudi radilo na tom hramu, koliko materijala i vremena je trajala izgradnja tog hrama. Solomon jako dobro zna kako je teško sagraditi Božije prebivalište na zemlji. I on odlično zna da je Gospod taj koji mora da gradi svoju kuću. I zato on odmah u prvom stihu kaže, ako Gospod kuću ne gradi, uzalud se muče njeni graditelji. Ako Gospod grad ne čuva, uzalud stražar bdi. I ovdje imamo dve paralelne uslovne izjave koje kažu, ako Gospod ne gradi svoju kuću, odnosno ako on nije arhitekta i graditelj svoje kuće, svi oni koji se trude na zemlji, svi oni koji ulažu svoju fizičku snagu u tu gradnju, svoj novac, sve svoje resurse, šta god da imaju, zapravo rade uzalud. Kao što je i uzalud da čuvaju grad u kom se gradi njegova kuća. Sad zamislite ljude koji slušaju, čitaju, pevaju ovaj psalam i oni znaju šta se dogodilo u njihovoj neposrednoj prošlosti. Znaju koliko je teško bilo da sačuvaju hram, znaju koliko je teško bilo da odbrane svoj grad. I ove reči nam govori u stvari onaj za čije vladavine je Izrael bio na vrhuncu moći, osiguran mirom, jakom vojskom, blagostanjem i bogatstvom koje nikada nigde posle toga nije viđeno. Čini se da je Solomon znao da ništa od toga ne bi mogao postići da Gospod nije bio taj koji je to učinio. Mudrost koju je Solomon imao bila je od Boga. Bogatstvo koje je posjedovao bilo je od Boga. Mir koji je Izrael imao bio je dar od Boga. Sposobnost onih koji su radili na izgradnji hrama i na uređenju bila je od Boga. Uostalom, koja bi svrha samog hrama i bila bez Boga? I pogledajmo za trenutak prvu Carevima, 9. glavu od 1. do 3. stiha. Kada je Solomon završio izgradnju doma gospodnjeg i carske palate i svega drugog što je želeo da sagradi, Gospod mu se pokaza po drugi put onako kako mu se pokazao u Givonu i reče mu,
Čuo sam molitvu i molbu za milost koju si mi uputio. Osveštao sam ovaj hram koji si sagradio tako što sam u njega doveka stavio svoje ime. Moje oči i moje srce stalno će biti tamo. I onda u stihovima od 6 do 9 mu kaže da ako se Solomon i njegovi nasljednici budu okrenuli od Gospoda, uništili ovaj hram, da će uništiti ovaj hram i učiniti da Izrael bude uzrečica i rugalicama među svim narodima. I ovo je ono što se zaista i dogodilo. I šta nam to govori? Govori nam da hram nema svrhu bez Boga, hram ne bi mogao biti izgrađen bez Boga, niti može da bude očuvan bez Boga. Sav posao za Boga bez Boga je potpuno uzaludan. Ako Gospod kuću ne gradi, uzalud se muče njeni graditelji. Ako Gospod grad ne čuva, uzalud stražar bdi. I onda odemo u drugi stih i tamo kaže: uzalud ustajete rano i ostajete do kasno mukotrpno radeći za hleb koji jedete. Da, onima koje voli, on daje i dok spavaju. I Solomon ni u jednom trenutku ne kaže da nije potrebno raditi, da nije potrebno ustajati rano, raditi do kasno i truditi se. On samo kaže da je uzalud sve to raditi bez Gospoda. Uzaludno je zato što je prolazno. Ako pogledate ovaj deo mukotrpno radeći za hleb koji jedete, zar nas ne podsjeća to na postanje, prvu Mojsijevu 3.17, kada je Gospod, kada je prokleo čovjeka, rekao mu: mukotrpno ćeš se sa nje hraniti svih dana svog života. Čoveče, uzaludno je raditi bez Boga. Sa druge strane, vidimo da Gospod daje onima koje voli i dok spavaju. I Solomon je ovo zapravo iskusio u svom životu. Mi ga znamo po imenu Solomon, međutim, njegovo drugo ime je po drugoj Samuilovoj 12.25 bilo Jedidija, odnosno gospodnje miljenik, onaj koga Gospod voli. Gospod se već pobrinuo za sve što je bilo potrebno za izgradnju njegove kuće, za sve što je bilo potrebno za izgradnju hrama, čak i dok je Solomon spavao. Ali ovo ne znači da ne treba raditi ništa. Ovo je samo još jedna potvrda da je raditi bez Gospoda potpuno uzaludno. Gospod daje mir svojim miljenicima, onima koje voli i radi za njihovo dobro, u njihovu korist, na slavu svog imena, čak i dok oni spavaju. I ovo je pravi počinak u Gospodu. I sad zamislite ljude koji su se vratili iz izgnanstva, penju se ka hramu, oni su pevali tu pesmu i oni su razmišljali o tekstovima, pesama koje pevaju. Oni nisu pevali zato što su se osjećali dobro ili što im je ta pesma bila lepa ili što je imala dobru melodiju. Oni su tačno znali da ono što izlazi na njihova usta artikuliše njihovu teologiju, što bismo mi danas rekli, artikuliše njihovu veru i pouzdanje koje imaju u Gospodu. I sve ovo što sam vam rekao, znači zamislite te ljude, oni se penju ka hramu i podsjećaju se svega toga što je Gospod uradio. I idu ka hramu koji treba da bude obnovljen. Znali su da ih čeka mukotrpan posao na obnovi hrama i izgradnji Jerusalima. Podsjećali su se da moraju tražiti Božju pomoć za to. Zašto? Zato što je Bog taj koji gradi svoju kuću. I podsjećali su se da mogu u potpunosti da se prepuste njemu, da se odmore u njemu, jer on radi kada oni odmaraju u njemu. I tu smo došli do kraja ove naše prve tačke. I onda nastaje jedan zbunjujući preokret, gde se čini da autor naglo prelazi na drugu temu, odnosno na decu. Međutim, ja sam kao naslov stavio materijal koji Bog koristi za izgradnju svoje kuće. I pogledamo stihove od 3 do 5. Deca su nasljedstvo od Gospoda, plod utrobe nagrada od njega. Kao strele u ratnikovoj ruci, takva su deca rođena u čovekovoj mladosti. Blago onom ko njima napuni svoj tobolac, neće se postideti kad s neprijateljima bude raspravljao na gradskoj kapiji.
I nastavak psalma sad može da izgleda malo zbunjujuće. Odjednom govorimo o kući koja se gradi i onda smo odjednom prešli na temu dece i čini se da su to potpuno nepovezane stvari. Ali podsjetit ću vas na kontekst psalma. Ovi ljudi su se vratili iz izgnanstva, idu na hodočašće prema Jerusalimu, prema hramu za koji očekuju da budu obnovljeni i nisam siguran da su okrenuti samo na svoje okolnosti, da razmišljaju samo o sebi, o svom uspehu, o svojoj porodici. Oni vide širu sliku, odnosno psalmista ih uči da gledaju širu sliku ovde. I zaista u to vreme u Izraelu, i ne samo u Izraelu, društvena snaga se pokazivala brojem dece. Smatrano je da je brojno potomstvo bilo dokaz božanske naklonosti. I u stihu 4 čitamo da su deca kao strele u ratnikovoj ruci. Zašto? Zato što su deca zaista bila moćno oružje u smislu podrške koju su davali roditeljima i njihov uticaj je mogao i očekivalo se da nadmaši uticaj roditelja. Možemo da se vratimo u postanje i da se setimo obećanja koje je Gospod dao Avramu. Zar mu nije obećao brojno potomstvo? Nije mu obećao moderno oružje? Nije mu obećao rakete, zemlja? Nije mu obećao ništa od toga. Obećao mu je brojno potomstvo. I ovde se nalazimo u istoj situaciji. Ovi ljudi pevaju o deci, ali razmišljaju o potpuno drugim stvarima. I u sljedećem stihu kaže, u 5. stihu, blago onom ko njima napuni svoj tobolac, neće se postideti kad s neprijateljima bude raspravljao na gradskoj kapiji. Na gradskoj kapiji su se događale najbitnije stvari koje su se u tom trenutku događale u gradu. Možemo da se setimo knjige o Ruti, tamo su, sećate, starešine su se skupljale oko gradske kapije i donosili odluke. Tamo su se odvijala sva suđenja, rešavali sukobi i konflikti, presuđivalo u svim svakodnevnim stvarima. Ali u isto vreme, neprijatelji kada bi napali grad, slali bi svoje izaslanike koji bi dolazili na kapiju grada i sastajali se sa starešinama grada. Na kapiji grada se rešavalo sve. I Solomon kaže da se onaj koji ima veliku društvenu snagu, koji ima veliki broj dece, neće postideti kada se bude raspravljao na kapiji grada. Neće postideti zapravo znači da neće biti poražen. Pogledajmo stih 3. Deca su zapravo dar od Gospoda. Deca su nasledstvo od Gospoda, plod utrobe, nagrada od njega. I vidimo da je čak i tu sav ljudski trud uzaludan. Ono najvrednije što svaki roditelj ima nije njegova zasluga, nije njegovo, već je dar. Nasledstvo je od Gospoda. I Solomon ne piše ovo da bi rekao da oni koji imaju više dece, da su oni vredniji ili blagoslovljeniji od onih koji imaju manje ili uopšte nemaju. Ne, Solomon zapravo, ako čitamo u ovom kontekstu psalam, opisuje materijal kojim će Gospod sagraditi svoj hram, svoju kuću. A taj materijal nisu cigle, nije drvo, već sinovi i kćeri. Da li nas jezik ovog psalma podsjeća na neki drugi psalam koji imamo zapisan u Bibliji? Da li postoji možda neki psalam koga možete da se setite u kome se kaže kako izgledaju oni koji su blaženi? Možemo otići u psalam 2. I na samom kraju ćemo videti da mi koji znamo da psalam 2 govori o Isusu Hristu, na samom kraju tog psalma ćemo videti da kaže: poljubite sina da se ne razgnevi, da ne propadnete na svom putu, jer njegov gnev samo što nije planuo. Blago svima koji se u njega uzdaju. Ajmo pogledati još jednom celu sliku psalma. Dok se penju ka hramu, hodočasnici znaju da im je potreban. Dok se penju ka Jerusalemu, hodočasnici znaju da im je potreban hram.
To je mesto njihovog susreta sa Gospodom. I među njima ima onih čije dupe zaista vape za obnovom hrama, koji su spremni da se uhvate u koštac sa svim preprekama i teškoćama i sa trenutnom situacijom i da rade na toj obnovi. Ovaj psalam usmerava njihove poglede ne samo na hram koji će oni obnoviti, već na večni hram koji sam Gospod gradi za večnost. Da ne bi bilo konfuzije, vratit ću se na stih 1. Dok vidimo, u stihu 1 nalazimo reč kuća. I pretpostavljamo da se ova reč odnosi na hram, ali ta reč se prevodi i kao kućanstvo, potomstvo ili porodica. U 2. Samuilovoj 7, kada je David hteo da sagradi hram, kuću za Boga, Gospod mu je obećao kuću, odnosno porodicu, kraljevsku lozu koja će vladati doveka. I upravo iz ove loze je došao najveći Davidov sin, Isus Hrist. Došao je kralj koji će vladati večno. I taj kralj će zapravo biti otelotvorenje hrama koji će biti Božji hram na zemlji. U Jovanu 1.14 kaže da je reč postala telo i nastanila se, ušatorila se među nama. Reč ušatorila se povezuje nas sa idejom mesta gde se Gospod susreće sa svojim narodom. Naime, pre nego što je Solomon sagradio hram, mesto Božijeg prebivališta bio je šator. Šator sastanka. Mojsije ga je trebao napraviti i urediti po instrukcijama koje mu je Gospod dao, jer je trebao da bude kopija onog pravog nebeskog tabernakla. Isus je bio bolji šator, bolji hram. Isus Hrist je konačni hram, pravo mesto susreta Gospoda sa grešnim ljudima. U isto vreme Isus je bio i vrhunski sveštenik i krajnja zamenska savršena žrtva. Njegovo telo je bilo zastor u tom hramu, zastor koji se pocepao u trenutku njegove smrti i otvorio put u Božiju prisutnost. A njegova krv je postigla večno otkupljenje. Kao što smo čuli malo pre, Isus Hrist je naš spasitelj. Nije to bilo koji Hristos. U Jovanu 2.19 Isus za sebe govori: porušite ovaj hram i ja ću ga ponovo podići za 3 dana. I uradio je to. 3 dana nakon smrti, Isus Hrist, Sin Božji, sam Bog, je veličanstveno ustao iz groba. I dok čitamo blagoslovljene i bogonadahnute tekstove Novog Zaveta, vidimo kako svi oni koji poveruju u njega postaju deo njegovog tela. Crkva je Hristovo telo. Crkva je novi Božji narod. I ta crkva je sagrađena od svakog ko veruje u Isusa Hrista. Pavle u poslanici Efescima 2.22 kaže vernicima u Efesu: u njemu se i vi zajedno uziđujete da postanete Božije prebivalište u duhu. U 1. Petrovoj 2, od 3. do 6. stiha, Petar kaže: priđite njemu, živom kamenu koji su do duše ljudi odbacili, ali je u Božijim očima izabran i dragocen, pa se kao živo kamenje ugradite u duhovnu kuću, da budete sveto sveštenstvo, da kroz Isusa Hrista prinosite duhovne žrtve koje su Bogu mile. Zato u pismu stoji: evo postavljam na Sionu kamen izabrani, dragoceni kamen ugaoni, i ko u njega veruje, neće se postideti. U Delima apostolskim 2.47 saznajemo da je Gospod onaj koji crkvi pridodaje one koje je spasio. Ugrađuje ih kao kamenje u svoj hram. Ali to nije bilo kakvo kamenje. To su Božija deca. Jovan u Evanđelju 1.12 kaže: a onima
koji su ga primili dao je moć da postanu Božija deca onima koji veruju u njegovo ime. Novi hram, večni hram sagrađen od živog kamenja, dece Božije, sinova i kćeri, koje sam Gospod ugrađuje u tu građevinu. Da li ste primetili kako odjednom Psalm 127, kada ga pogledamo kroz prizmu Novog Zaveta i kroz prizmu konteksta u kome su ga prvobitni slušaoci razumeli i koristili, dobija potpuno drugačije izgled u našim očima. Mi vidimo da je tom narodu potreban hram. I oni to znaju. I oni su spremni da urade šta god je potrebno, ali su svesni da nije do njih. Zar nije slična situacija i sa nama kada počnemo da prepoznajemo svoju grešnost, kada počnemo pod uticajem Duha Svetoga i pod delovanjem Božje reči, da razumemo da nam je potrebno spasenje, da nam je potreban spasitelj, ali da ne možemo to učiniti sami. Nije do nas. To je Božje delo. Bog je taj koji gradi svoju kuću. Bog daje spasenje, Bog rađa nanovo, Bog gradi novi hram, gde ćemo u jednog dana gledati licem u lice Gospoda Isusa Hrista. I taj hram vidimo u Otkrivenju 21, u 22. stihu. I taj hram izgleda fantastično. Pogledajte kako ga opisuje Jovan u Otkrivenju. U gradu ne videh nikakav hram, jer su njegov hram Gospod Bog svedržitelj i jagnje. To je slika hrama u Novom Jerusalimu. To je slika hrama kada budu stvoreni novo nebo i nova zemlja. To je slika hrama koju ćemo, ako Bog dozvoli u njegovoj milosti, jednog dana, mi koji smo njegovi, videti. Ja sam sad već ušao u onu treću tačku, kakve veze ovaj psalam ima sa nama danas. Kao što su oni kojima je psalam prvobitno bio napisan, bili hodočasnici, tako smo i mi danas zapravo hodočasnici ka Novom Jerusalimu. Mi smo stranci i došljaci na zemlji, prolaznici ka svom večnom domu. Naš pogled je usmeren na hram koji nam je obećan. I dok idemo tamo, pozvani smo da radimo za Hrista i njegovo evanđelje. Ali kao što smo malo prečuli, moramo znati da je sav naš rad, sva naša služba uzaludna ako Gospod ne izvrši svoje delo u nama i kroz nas. Mi ne bismo trebali biti kao oni iz stiha 2. Oni koji uzalud ustaju rano, ostaju do kasno, mukotrpno rade za hleb koji jedu. Mi ne bismo trebali biti, ali mi često jesmo takvi. Ne možemo izbeći činjenicu da još uvek postoji grešna priroda u nama. Postoje tragovi, postoje ožiljci, postoji uticaj greha u našim životima. Ali smo opravdani milošću Božjom, opravdani smo, očišćeni smo Hristovom krvlju, osnaženi smo njegovim duhom i koračamo i dalje. Trudimo se, radimo, ali znamo da je Bog taj koji zapravo radi svoje delo. Mi u stvari imamo privilegiju da kao deca Božija odmorimo, da počivamo u Gospodu, jer smo uvereni i znamo da On čini sve dobro za one koji ga vole. Mi ne trebamo da se mučimo u iscrpljenosti i uzaludnosti. A šta bismo mi zapravo trebali da radimo? Šta bismo trebali da radimo u kontekstu psalma 127 koji smo sada čuli? Govori se o izgradnji hrama, govori se o deci koja će biti ugrađena u taj hram, govori se, znači, o izgradnji hrama, o materijalu
I šta bismo mi, kao hrišćani danas, 2024. godine, u Srbiji trebali da radimo? Možemo da kažemo ništa, Bog je taj koji radi, mi ćemo spavati, Bog svojim miljenicima daje i u snu, ali mislim da je to opasno onoliko koliko je opasno ako prelazite preko jarka, gde, preko jednog brvna, a dole ispod je kopriva. Ne bih vam preporučio da upadnete u tu koprivu jer je jako bolno. Isto tako i ta ideja da možemo da ne radimo ništa, a Bog će sve uraditi, je jako opasna za nas danas. Mi treba da radimo. Mi treba da radimo. Mi izgrađujemo Božiju familiju. Mi izgrađujemo crkvenu familiju. Mi izgrađujemo jedni druge na taj način što izgrađujemo svete za delo službe. Na neki način oblikujemo kamenje koje Gospod koristi u svom delu. Mi proučavamo Božiju reč, mi molimo, mi radimo učeništvo jedni sa drugima. Ova današnja služba je naš rad za Gospoda, naš posao za evanđelje. Ali sve u našoj službi i sve u našem radu je bezvredno ako Bog ne deluje kroz to. Da Bog, da trojedini Bog, Otac Sin, Bog Otac, Bog Sin i Bog Duh Sveti, danas nisu ovde među nama, ovo bi bilo samo okupljanje nekih ljudi koji možda imaju neka zajednička interesovanja, možda bi želeli da prepričavaju utakmicu od sinoć, možda bi želeli da pričaju o politici, o ekologiji, o bilo čemu. Ali ne. Ovo je crkva. I crkva nije ova zgrada, već crkva ste vi. Vi koji zajedno radite jedni sa drugima. Vi koji oblikujete jedni druge. Vi koje je Gospod ugradio u ovu lokalnu crkvu i oblikuje vas jedne preko drugih. Kada bi se Bog maknuo odavde, sve ovo bi bilo uzaludno. Ali Bog se i za to pobrinuo, dao nam je Duha Svetoga, dao je svakome od nas, vernika, Duha Svetoga, da u ovo vreme radi u nas i kroz nas. Mi smo ti koji imamo slobodu da tvorca svega, vladara nad svim, da mu se obratimo sa Aba, Oče. Svi koje vodi Duh Božiji su Božija deca. I šta radi taj duh? Taj duh nas vodi u svesno i ustrajno protivljenje grehu, koji želi da nas odvoji od istine, da je Isus Hrist usmrtio greh, uništio ga, platio cenu za njega i umro umesto nas. I isti duh koji je to uradio vodi nas u izgradnju zajedništva jednih sa drugima u Hristu, u lokalnoj zajednici. To smo čuli na početku, je li tako? U lokalnoj zajednici. I taj duh zajedno sa nama i sa celim stvorenjem uzdiše za onim što nas čeka u budućnosti. Uzdiše za konačnim spasenjem kada ćemo našeg Gospoda gledati licem u lice, obasjani njegovom slavom, kao što smo danas obasjani suncem. I ovo uopšte ne umanjuje ni ono što radimo u našim porodicama. Zapravo prvo mesto gde uživamo blagoslove svoje vere jeste naša porodica. Iako fokus psalma 127 nisu deca i potomstvo u našim porodicama, kako često znamo da razmišljamo i da čujemo, ali ne možemo izbeći da psalmista ipak govori o deci. Početak izgradnje jedni drugih je u našim porodicama. Roditelji, deca nisu problem, već blagoslov od Boga, i njihovi problemi su prilika da im pokažete gde je vaša sigurnost i pouzdanje,
da bi ih i oni mogli imati. I ovo isto važi i za decu. Deco, roditelji nisu vaš problem, već blagoslov od Boga, a to što ste deo porodice je zapravo slika onog tobolca punog strela iz psalma 127. Blagoslov svakog od nas jeste što smo deo crkve, ali blagoslov od svakog od nas jeste i to što smo deo porodice. A način kako bi trebali da funkcionišu hrišćanske porodice pokazuju moć onoga koji ih zapravo stvara i vodi. Naše porodice su prilika da zajedno jačamo u veri i da izgrađujemo jedni druge. I najbolji deo svega ovoga je da mi zapravo nismo zaslužili ništa od svega ovoga što smo čuli. Ono što smo mi zaslužili primio je Isus Hrist. Sve udarce, sva poniženja, sve ružne reči, svu kaznu primio je On. Svojom voljom, zbog očeve ljubavi. Isus Hrist je postao prokletstvom umjesto nas na krstu, podneo sav Božji gnev zbog našeg greha i naših prestupa. Zbog milosti koju je Bog odlučio da izlije na nas. I mi se, dok radimo za njega, dok se kao njegov narod trudimo, radujemo i pevamo, jer se nikada nećemo postideti. Onaj čije pouzdanje u Isusu Hristu se nikada neće postideti. Nemojte pomisliti da se nećemo postideti kada se nađemo u situaciji među nevernim ljudima, kada budemo okruženi njihovim napadima, njihovim provokacijama. Da, možda ćemo se u određenom trenutku postideti, ugristi za jezik, napraviti korak unazad, prećutati da kažemo nešto. To je zato što smo nesavršeni, ali psalmista nam ne govori da nas se na taj način nećemo postideti. Reči koje psalmista govore znače nećete biti poraženi. Oni koji se pouzdaju u Gospoda neće biti poraženi, zato što je naš Gospod, Gospod koji kraljuje. Naš Gospod je pobedio i mi nikada ne možemo biti poraženi dok smo u njemu. Blagoslov našeg Gospoda je izliven na nas. I taj blagoslov nije ono što je bitno samo danas za naše živote. Taj blagoslov se proteže daleko u budućnost, kada ćemo biti slični njemu. Kada ćemo se naći suočeni našim očima, bit ćemo suočeni sa hramom u Otkrivenju 21. Ali dok to znamo i dok koračamo ka tom hramu, mi pevamo psalm. Mi pevamo našem Gospodu. I sve što radimo, radimo kao za njega, kao što kaže apostol u poslanici. Ali znajmo, Gospod gradi svoju kuću. Mi smo materijal koji on koristi. Idemo ka Novom Jerusalimu, idemo ka novom hramu, idemo ka večnom životu u Isusu Hristu. Pevajmo se i radujmo se.